Višegodišnja inicijativa za stvaranje uslova da energana Senjak pređe na nove energente polako se ostvaruje. Iako je grejna sezona na pragu i počeće nesmetano, paralelno se radi na stvaranju uslova da gradska toplana umesto mazuta svoje korisnike počne da greje na gas. Mi smo prošle nedelje nakon tenderske procedure potpisali ugovor sa preduzećem Gas Teh iz Inđije, koje ima obavezu projektovanja, izvođenja mašinskih, elektro, građevinskih radova i ishodovanje upotrebne dozvole za prelazak energane Senjak na gas. Krajem prošle nedelje preduzeće Gas Teh iz Inđije uvedeno u posao, imaju rok od 90 dana za kompletnu realizaciju tog projekta, tako da u decembru mesecu ja očekujem puštanje energane Senjak na gas u neki probni rad i nakon toga nastavak grejne sezone na gas. Ovo je nastavak stvaranja uslova da Pirot polako prelazi na ekološki prihvatljivije izvore energije. Na sastanku delegacije grada Pirota i predsjednika Michelin grupe Florana Menegoa u Njujorku, gde je u toku samita o klimatskim promenama, još jednom su istaknute zajedničke inicijative Michelina i grada na gasifikaciji. Prolazak regionalnog gasovoda, najavljen za 2023. godinu, dodatno će poboljšati kvalitet vazduha u gradu. I mi ćemo već od 1. januara napraviti također značajan iskorak. Mogu da kažem da je gas negde desetak i više procenata jeftiniji od mazuta, a da ne pričamo o ekološkoj strani gasa koji sa gorevanjem jednostavno imate u vazduhu vodenu paru bez ikakvih drugih sastojaka koji ima mazut i koji je dosta problematičan. Nije nepoželjan, ali mnogo je bolji gas. Direktor gradske toplane Bratislav Ćirić naglašava da se uvođenje novog energenta neće odraziti na cenu grejanja. Što se tiče cene grejanja, do kraja godine neće biti izmena. Ja očekujem da i do kraja grejne sezone neće biti izmena. Nakon toga napravit ćemo analize, onako kako uredba vlada Republike Srbije i metodologija obračuna cena nalaže. Imaćemo taj presek krajem godine, prelazak sa mazuta na gas. Tu će verovatno biti nekih ušteda, ali o tom potom na kraju grejne sezone izaći ćemo sa konkretnim podacima u vezi toga. Prelaskom sistema na daljinsko grejanje na gas, grad Pirot nastavlja promociju energetske efikasnosti i uštede energije. Podsećamo, grad Pirot je u saradnji sa GTC-om kotlarnice 4 škole preveo sa lož ulja na biomasu, čime se štedi energija i poštuju ekološki principi. Ušteda energije je i cilj gradske uprave u sufinansiranju kućnih saveta za uređenje fasada. Ovu mogućnost do sada su iskoristile dve stambene zgrade u centru grada.